Ministarstvo je dodalo da je lekarka imala istoriju alergijskih reakcija. Meksičke vlasti rekle su da proučavaju slučaj 32-godišnje lekarke koja je hospitalizowana nakon što je vakcinisana protiv korone. Lekarka čije ime nije objavljeno, primljena je u jedinicu intenzivne nege javne bolnice u severnoj državi Nuevo León nakon što je doživjela napade, otežano disanje i osip na koži. Početna dijagnoza je encefalomijelitis, navodi se u saopštenju Ministarstva zdravlja objavljenom u petak uveče. To je zapaljenje mozga i kičmene moždine. Ministarstvo je dodalo da je lekarka imala istoriju alergijskih reakcija i reklo da nema dokaza iz kliničkih ispitivanja da je neko razvio upalu mozga nakon primjene vakcine. Više od 126.500 ljudi umrlo od COVID-19 u Meksiku. Zemlja je počela da distribuira prvu rundu COVID-19 vakcina zdravstvenim radnicima 24. decembra.